Verujem u jednoga Boga Otca, svedržitelja. Tvorca neba i zemlje i svega vidljivog i nevidljivog. I u jednoga Gospoda Isusa Hrista, Sina Božijeg, jedinorodnog, od Oca rođenog pre svih vekova, svetlost od svetlosti, Boga istinitog od Boga istinitog.
rođenog, a ne stvorenog. Jedino suštnog Otcu, kroz koga je sve postalo. Koji je radi nas ljudi i radi našeg spasenja slišao s nebesa i uoplotio se od Duha Svetoga i Marije Djeve i postao čovek. I koji je raspet za nas u vreme Pontija Pilata i stradao i bio pogreben. I koji je vaskrsao u treći dan po pismu. I koji se vazneo na nebesa i sedi sa desne strane Oca. I koji će opet doći sa slavom. Da sudi živima i mrtvima. I njegovom carstvu neće biti kraja. Duha Svetoga, Gospoda, životvornoga, koji od Oca ishodi, koji se s Ocem i Sinom zajedno poštuje i zajedno slavi, koji je govorio kroz proroke. U jednu svetu, sabornu i apostolsku crkvu, ispovedam jedno krštenje za oproštenje grehova. Čekam vaskrsenje mrtvih i život budućeg veka. Amin.
Gospode,
Verujem u jednoga Boga Otca, svedržitelja. Tvorca neba i zemlje i svega vidljivog i nevidljivog. I u jednoga Gospoda Isusa Hrista, Sina Božijeg, jedinorodnog, od Oca rođenog pre svih vekova, svetlost od svetlosti, Boga istinitog od Boga istinitog, rođenog, a ne stvorenog, jedinosuštnog Otcu,
kroz koga je sve postalo. Koji je radi nas ljudi i radi našeg spasenja slišao s nebesa i uoplotio se od Duha Svetoga i Marije Djeve i postao čovek. I koji je raspet za nas u vreme Pontija Pilata i stradao i bio pogreben. I koji je vaskrsao u treći dan po pismu. I koji se vazneo na nebesa i sedi sa desne strane Oca. I koji će opet doći sa slavom. Da sudi živima i mrtvima. Njegovom carstvu neće biti kraja. I u Duha Svetoga, Gospoda, životvornoga, koji od Oca ishodi, koji se s Ocem i Sinom zajedno poštuje i zajedno slavi, koji je govorio kroz proroke. U jednu svetu, sabornu i apostolsku crkvu. Ispovedam jedno krštenje za oproštenje grehova. Čekam vaskrsenje mrtvih i život budućeg veka.
Verujem u jednoga Boga Otca, svedržitelja. Tvorca neba i zemlje i svega vidljivog i nevidljivog. I u jednoga Gospoda Isusa Hrista, Sina Božijeg, jedinorodnog, od Oca rođenog pre svih vekova, svetlost od svetlosti, Boga istinitog od Boga istinitog, rođenog, a ne stvorenog, jedinosuštnog Otcu,
kroz koga je sve postalo. Koji je radi nas ljudi i radi našeg spasenja slišao s nebesa i oplotio se od Duha Svetoga i Marije Djeve i postao čovek. I koji je raspet za nas u vreme Pontija Pilata i stradao i bio pogreben. I koji je vaskrsao u treći dan po pismu. I koji se vazneo na nebesa i sedi sa desne strane Oca. I koji će opet doći sa slavom. Da sudi živima i mrtvima. Njegovom carstvu neće biti kraja. I u Duha Svetoga, Gospoda, životvornoga, koji od Oca ishodi, koji se s Ocem i Sinom zajedno poštuje i zajedno slavi, koji je govorio kroz proroke. U jednu svetu, sabornu i apostolsku crkvu. Ispovedam jedno krštenje za oproštenje grehova. Čekam vaskrsenje mrtvih i život budućeg veka.